Dobar dan, pratite par minuta za na portalu Dan. Potraga za dječakom kojeg je u Herceg Novom talas povukao u more nastavljena je danas. Jutros imamo jak vjetar i prilično velike talase. Napravili smo plan današnje pretrage, pripremamo se za ronjenje, dok očekujemo da dođe naš ronilački gliser. Nadamo se da će vidljivost pod vodom biti bolja, kaže za portal Dan Danilo Mijalović. Pojačat ćemo plovila i vazduhoplovna sredstva. Angažovat ćemo sve institucije u potrazi za dječakom, kazao je u izjavi za portal Dan Žarko Lukšić iz Uprave pomorske sigurnosti i upravljanje lukama. Regionalni put Slijepač most, Tomaševo, Pavino polje, Kovren, Pljevlja od jutros je u prekidu. Voda iz rijeke Ljuboviđe se izlila na put i stvorila probleme učesnicima u saobraćaju. Velika količina vode u mjestu Glibavac na ulazu u Tomaševo je na putu. Kako je kazao Vesko Gogić, predsjednik mjesne zajednice Tomaševo, dva posljednja dana se suočavaju zbog obilnih kiša sa velikim problemima. Kaže da nije samo prekid saobraćaja ovog inače frekventnog puta problem, već i ugrožavanje više porodičnih kuća u ovom kraju i svi lokalni putevi su skoro uništeni, kaže on. Episkop Budimljansko-Nikšićki Metodije saopštio je da se tradicionalno plivanje za časni krst, koje je trebalo da se održi danas u 12 sati, neće održavati na teritoriji Crne Gore zbog vanrednih vremenskih uslova. Pridružujući se apelu njegovog visokopreosveštenstva mitropolita crnogorsko-primorskog gospodina Joanikija, eparhija Budimljansko-Nikšićka obavještava vjerni narod eparhije da se zbog vanrednih vremenskih uslova na teritoriji Crne Gore tradicionalno plivanje za časni krst neće održati, već pozivamo da ispunimo hramove i porte učestvujući u bogosluženjima i činu velikog vodoosvećenja, gdje će vjernici imati priliku da uzmu bogojavljensku vodicu za zdravlje duše i tijela i osvećenje svojih domova, navodi se u saopštenju. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata dogodilo se 19 saobraćajnih nezgoda, u kojima su 4 osobe teže povrijeđene. Iz Operativno-komunikacionog centra Uprave policije kazali su da se u Podgorici dogodilo 7 nezgoda, u Nikšiću i Baru po 3, 2 u Budvi, prenosi Mina. Po jedna nesreća evidentirana je u Tivtu, Bijelom polju, Cetinju i Šavniku. Policija je izdala 163 naloga za uplatu novčanih kazni i podnijela 30 prekršajnih prijava. Oduzete su 4 para registarskih tablica.